To je egzercir ešelona Vojske Srbije, specijalni program koji će biti veoma atraktivan. Pozivamo građane da budu prisutni na trgu i da posmatraju ovaj veoma atraktivan program. Pored toga, dodao bih da je svoj dolazak potvrdio i ministar odbrane Vojske Srbije Dragan Šutanovac, koji će propratiti sve ove događaje o kojima sam govorio.